Karijes predstavlja jednu od najšire rasprostranjenijih bolesti u svetu, oko 2,43 milijardi ljudi i 620 miliona dece. Tretman karijesa podrazumeva restauraciju zuba, to jest uklanjanje karijesom zahvaćenog zubnog tkiva i formiranje dentalnog ispuna u nastaloj šupljini. Konvencionalni dentalni ispuni podrazumevaju UV polimerizaciju kompozitnog materijala, usled čega dolazi do kontrakcije ispuna ka centru kaviteta, odnosno do polimerizacionog skupljanja, usled koga nastaju mikropukotine na granici između restauracije zuba, koje omogućavaju prodor pljuvačke i bakterije i nastanak takozvanog sekundarnog karijesa. Trenutno rešenje u praksi podrazumeva postepeno nanošenje tankih slojeva dentalnog kompozita i njihovu pojedinačnu polimerizaciju, što komplikuje i produžava vreme potrebno za intervenciju. Tim naučnika na Tehnološko-metaloškom fakultetu, Stomatološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu je došao na ideju da proizvede i primeni dentalne inserte na bazi kalcijum fosfata kao dentinskih zamenika kod velikih restauracija. U pripremljeni kavitet se nanese dentalni cement, adaptirani insert utisne i zatim prekrije tankim slojem dentalnog kompozita, polimerizuje i ispolira. Hidroksiapatit i drugi kalcijum fosfatni materijali su najlogičnija zamena za dentin, s obzirom na strukturnu i hemijsku sličnost sa zubnim tkivom. Ideja je bila da se uklonjeni dentin zameni dentalnim insertom na bazi hidroksiapatita, a da se kompozit nanese kao površinski sloj u gležnoj oblasti, čime se zadržavaju i dobra estetska i zaptivna svojstva restauracije. Na ovaj način se prevazilazi problem polimerizacione kontrakcije i pojave sekundarnog karijesa, ali se i obezbeđuje biomimična zamena dentina materijalom sličnih hemijskih, strukturnih i mehaničkih svojstava.